I žena mator. Kaži mi, ili tepaš Eleonora? Ne, znao si. Samo ako može kratko ime, prezime. Ota. Dakle, ako vidite ovo, fenomenalno. Izvoli, reci ko si, šta si i šta imaš. Šta si to za pitanje? Hvala. Odstupi. Ja sam Boško Zorić iz Zemuna. On je Boško Zorić iz Zemuna. GT 300, 2200 kubika motor i škorpija, blago prošire, usi, siznu, stavljeni ksenoni, unutra interijer uređen komplet od kože, promijenjen izduvni sistem, stavljene pojačala 2750 vatri i promijenjen u suštini sve što mora spraviti. Inače, prednja maska koja fali je direktno u Americi kod Shelbya na potpisu. Naravno, samo još jedno pitanje, koliko je para uloženo u ovo? Preko 12.000. Čega bi? Eura, pošto je koštao 310. 12.000 eura! Koliko je koštao? 300 eura. I ti si dodao još 11.000, ne, 12.000, izašao te auto 12.300. Dajte vode ljudi. Došao me auto 6.500, drugi 6.500 dao moj drugar Vučić Vadim s kojim smo napravili zajedno oko pola. Svaka čast, drugar. Hvala, Alvera, ajmo jedan veliki aplauz. Drugar.